U petak u 21:50 pogledajte dokumentarni film Avde Huseinovića Prsten za glavu Aždaje. Oni moraju da znaju, čovječe, oko Sarajeva ima 20.000 naoružanih Srba, pa to nije normalno, pa oni će nestati. Sarajevo će biti Karakazan u kome će izginuti 300.000 muslimana, oni nisu normalni. Za 2-3 dana će Sarajeva nestati, bit će 500.000 mrtvih. Sa Romanije oni će blokirati Sarajevo. Da. Doće, Romanije, doće Ilijaš i blokirat će Sarajevo, neće se moći izaći iz Sarajeva, napravit će barikade. Oni će nestati. Film na specifičan način otkriva nepoznate i prešućene detalje opsade Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Donosi nepoznate segmente o tome kako je pripremana opsada Sarajeva, koji je od poznatih Sarajlija pucao na svoj grad, koji je od visokih oficira dezertirao na agresorsku stranu i koliko je to bilo kobno za građane Sarajeva. Mislim, ovaj vandalizam ni Atila nije radio nigdje u svijetu. Drago mi je da ti Srbi vide da su i Srba bilo ovdje, i muslimana, i Hrvata, i Židova, svih nas je ovdje bilo. I nije, granata nije birla koga ću udariti. Prvi put na osnovu relevantnih podataka, film donosi detalje o tome ko je bio stvarni organizator mirovnih antiratnih demonstracija 5. i 6. aprila 1992. godine. 4820 dobro naoružanih vojnika. Petak, 21:50.